Jun mesec je bio prilično miran i posle dužeg vremena brojevi vezani za COVID-19 svakodnevno su opadali. Međutim, jul nam je doneo najnoviji talas infekcije koja se brzo širi i lako prenosi. Mi smo recimo imali za celih 15 dana u prvoj polovini juna samo 8 pozitivnih osoba, a u prvoj polovini jula taj broj se popeo na 166. Broj testiranih osoba je bio u junu 320, a sada smo imali za 15 dana u julu preko 750 testiranih osoba. Juče je u COVID ambulanti u Staroj Pazovi pregledano oko 70 sugrađana. Kod 29 pacijenata nalaz je bio pozitivan. Protekle nedelje zabeleženo je 5 slučajeva zaraze kod dece sa vrlo blagim simptomima. Na gradskim bazenima, na plažama, na šetalištima, na raznim skupovima, porodičnim proslavama i sl. Znači, ipak povesti malo računa o rastojanju, o toj distanci između osoba, o nošenju maski, naročito u zatvorenom prostoru, o dezinfekciji. Vakcinacija se vrši uglavnom četvrtom dozom, dok interesovanje za prvu dozu vakcine skoro da i ne postoji.